Klinčarski. Zaustavljen je Klinčarski, startovao je Radovanović. Pinić, izašao je Đukanović. Stojković gađa prazan gol, ali je ofsajd. Ofsajd. Cvetković stoji ispred igrača. I to je ofsajd. Evo pogledajte sada. Đukanović je igrao glavom. Stojković je gađao praznu mrežu. Ali ispred Cvetkovića nema dvojice protivničkih igrača. Bio je ofsajd. I sada je to jedna vrlo, vrlo interesantna situacija. Cvetković ispred lopte. Dakle, igrač koji itekako može da utiče na ovu situaciju. Recimo da se lopta odbila od prečke. Šta bi se onda desilo? I mislim da su sudije sada bile u pravu. To samo ja mislim, međutim sigurno je da će naš snimak izazvati velike diskusije među fudbalskim sudijama, među svima onima koji znaju fudbal.